U emisiji Atar gledat ćete. Ministar za poljoprivredu Branislav Nedimović otvorio 85. Međunarodni poljoprivredni sajam. Ovogodišnja zemlja partner sajma je Francuska. Prilikom obilaska poljoprivrednog sajma, predsjednica vlade Ana Brnabić rekla je da je manifestacija u Novom Sadu prestala da bude samo srpski sajam, već da je to značajan poslovni međunarodni događaj. Na poslovnom forumu u organizaciji Privredne komore Vojvodine i Privredne komore Crne Gore u Novom Sadu je učestvovalo oko 100 privrednika. Osiguravajuća kuća DDOR postala je deo projekta Klub prijatelja garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine. U okviru sajma održana je nacionalna konferencija na temu Povratak i ostanak mladih na selu. Novi Sad će nastaviti da podržava proizvodnju organske hrane i brendiranje proizvoda sa zaštićenim geografskim poreklom, izjavio je član Gradskog veća za privredu Milorad Radojević. Iako se na poljoprivrednom sajmu može naći i najsavremenija poljoprivredna mehanizacija, najviše posetilaca ipak ima u halama gde su smeštene rasne domaće životinje. Glavne atrakcije su bikovi, mališa i disko, koji su teški više od 1500 kg. Na poljoprivrednom sajmu publika ima priliku da prisustvuje nizu jedinstvenih događaja, a najneobičniji je takmičenje u vožnji traktora u kojem može da učestvuje bilo koji punoletni posetilac sajma. UNDP Srbija i Udruženje regionalnih inicijativa Srema organizovali su u Rumi tribinu o proizvodnji energije iz biomase. Već punih 80 godina postojimo zbog vas. Uprkos iskušenjima i preprekama, zrno po zrno, sigurno i uporno osvajamo vrhove znanja i stvaramo vrhunske sorte i hibride, priznate po celom svetu. Za našu njivu, za našu zemlju, za zajedničku budućnost. 80 godina dobrog semena. U Novom Sadu je otvoren 85. Međunarodni poljoprivredni sajam. Ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović je izjavio da je sajam u Novom Sadu simbol srpske poljoprivrede. Ministar je rekao da je došlo vreme da posle finansijske stabilizacije države počne sređivanje stanja u poljoprivredi i da poljoprivrednici dobiju više novca. Meni je srce puno. Kad sam dolazio u Novi Sad, sa leve i desne strane puta, kako vidim kako ćemo godinu da imamo. Liči da će biti dobro. Meni je srce puno kad vidim sve ove ljude koji su se bukvalno borili za mesto na sajmu. Za 56.000 kvadrata kad se tražila, kako bi to rekli na utakmici fudbalskoj, karta više. To nešto govori. Moja posebna zahvalnost vladi Francuske što pomaže ovogodišnji sajam. Ali vlada Francuske, poljoprivreda Francuske je najveća poljoprivredna sila na prostoru Evrope. Sve ove stvari kad se saberu, ove tri prethodne stvari, ukazuju na jednu stvar, da je došlo vreme u Srbiji, posle perioda finansijske stabilizacije, da mi sredimo prilike u poljoprivredu. Došlo je vreme da se traži njiva više za poljoprivredu. Došlo je vreme da poljoprivrednici dobiju više sredstava. Mi smo posle 8 godina izborili se za IPARD. Mnogi su rekli, pusti taj IPARD, to je mnogo komplikovano. A ja ne znam zašto se onda prijavilo toliko ljudi, preko 500 aplikacija. Sećam se par tekstova u novinama, bit će 100, 200, kad ono 500, više niko ništa ne spomenuo. Sećam se priče o IMT-u, išli tamo u Indiju, ko zna koliko ih je išlo i šta su tamo radili. Kad gled čuda u aprilu, eto je IMT-a. Kupio ga tafe. Eno ga iza mojih leđa. Eno ga tamo napolje. To su sve simboli srpske poljoprivrede. Direktor Novosadskog sajma Slobodan Cvetković izjavio je da je sajam ove godine veći za 10% u odnosu na lane i da je većina izlagača iz inostranstva iz 60 zemalja. Novosadski sajam je najstarija sajamska kuća u Srbiji i u 2018.
2018. godine obeležava 95 godina postojanja. Prošlo je 60 godina od prijema poljoprivrednog sajma u Međunarodnu asocijaciju sajamske industrije UF. Ocenjivanje kvaliteta proizvoda i usluga jedno je od obeleža Novosadskog sajma, a prvi put u Novom Sadu je organizovano pre 130 godina. Međunarodni poljoprivredni sajam je već 85 godina vrhunski reprezent Novog Sada, Vojvodine i Srbije. Mnogo je više od priredbe. Modernim konceptom podstiče međudržavnu i privrednu saradnju, integriše unapređenje znanja, proizvodnje i razvoja nauke. Uz to promoviše i značaj inovacija i predstavlja sintezu iskustva i dostignuća u poljoprivredu i snažna je podrška privrede Srbije. 85. put Novi Sad će biti centar agrara u regionu, rekao je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. 85. put Novi Sad i Novosadski sajam otvaraju svoja vrata. 85. put Novosadski sajam će biti epicentar bivanja na polju agrara. 85. put ćemo imati priliku da se uverimo šta je sve novo u oblasti poljoprivrede. 85. put će naši domaćini imati priliku da nauče nešto novo, kupe neke nove proizvode, naši privrednici da upoznaju nove poslovne partnere, ali isto tako i gosti iz preko 60 država, kao što je rekao direktor Cvetković, će imati priliku da vide na kom nivou, kom stepenu razvoja se nalazi naša poljoprivreda, srpski agrar. Ja sam siguran da posle decenija, kada je naša poljoprivreda bila zaparložena, kada je tavorila, danas ima jedan intenzivni razvoj da prati generalno sve ekonomske pokazatelje u državi Srbiji i jeste sigurno jedna od najznačajnijih oslonaca ekonomskog razvoja naše države. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević rekao je da Francuska, zemlja partner ovogodišnjeg sajma poljoprivrede i Vojvodine, imaju za sada nedovoljnu spoljnu trgovinsku razmenu, a sajam je prilika da se razmena unapredi i cifre povećaju ne samo s Francuskom, već i s drugim zemljama. Idealno mesto upravo predstavlja poljoprivredni sajam za prezentovanje najnovijih dostignuća u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije, ali isto tako dolazak preko 1500 izlagača iz 60 zemalja jeste svoje vrsta praznik poljoprivrede koji treba najbolji mogući način da se iskoristi, jer ga posećuju brojne političko-privredne delegacije, naučne delegacije i jeste prostor za unapređenje i dalji razvoj saradnje. Treba napomenuti svakako značaj podrške i strateškog partnerstva ove godine od strane Francuske. Sa Francuskom imamo nedovoljnu spoljno-trgovinsku razmenu iz autonomne pokrajine Vojvodine. Nepunih 15 miliona evra jeste vrednost, a kada govorimo o agrarnim proizvodima, i verujem da je to svakako prostor da se unapredi upravo saradnja u ovoj agrarnoj oblasti. Ambasador Francuske Frederic Mondoloni izjavio je da njegova zemlja već nekoliko godina učestvuje na sajmu poljoprivrede, a ove godine će predstaviti svoja preduzeća, poljoprivredne proizvođače i banke i organizovati seminare. Sajam u Novom Sadu traje do 21. maja, a zemlja partner je Francuska. Ove godine na sajmu svoje proizvode izlaže oko 1500 proizvođača iz oko 60 zemalja. Zahvalivši se premijerki Brnabić na poseti, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je nakon obilaska izlagača da dolazak kompanija iz više od 60 zemalja najbolje govori o samom značaju Međunarodnog poljoprivrednog sajma i stanju u oblasti poljoprivrede u našoj zemlji. Moram da istaknem veoma dobru saradnju koju pokrajinska vlada i njen resorni sekretarijat za poljoprivredu ima sa Ministarstvom poljoprivrede. Radimo zajedno i na rešavanju pitanja investicija u oblasti navodnjavanja, radimo zajedno na dovođenju investitora u oblasti o kojoj danas govorimo. Imamo definisane razvojne mere koje su kompatibilne, koje se nadopunjuju. Imamo dakle, sve one elemente koji nam ukazuju na jedan optimizam u ovoj oblasti i sada je važno da ovaj proces jednostavno ne sme da stane i da trend koji je u ovoj godini zaista evidentan u razvoju nastavimo i narednih godina.
posebno dobre vesti donose domaće kompanije. Obišli smo domaću kompaniju sa stranim kapitalom IMT, koja će nastaviti da radi ono što je nekad radio IMT u proizvodnji traktora. Takvih kompanija ima još, to je znak da se i srpska industrija razvija i da to činimo naravno uz pomoć partnera iz celog sveta. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić tom prilikom je rekla da su se Vojvodina i Srbija pozicionirale kao jedan od centara evropske poljoprivrede, čemu je, kako je navela, značajno doprineo Međunarodni sajam poljoprivrede u Novom Sadu. Takođe mi je nekako toplo oko srca kada vidim da to nije samo naš srpski sajam, već da je ovo svakako jedan međunarodni događaj, događaj koji nije više čak ni regionalan, nego je stvarno istinski međunarodni. Zemlja partner ove godine je Francuska, ali dok smo prolazili mogli smo da vidimo i izlagači iz Tunisa, iz Španije, i posetila sam štanda i kompanije iz Belorusije. Mislim da Ministarstvo poljoprivrede ima jako dobru strategiju, mislim da se konačno sistemski razmišlja o našoj poljoprivredi, mislim da smo na pravom putu, na tom putu postoji puno problema, na tom putu takođe morat ćemo da ulažemo jako, jako mnogo, ali je važno da konačno postoji sistemski pristup. Poljoprivredni sajam u Novom Sadu traje do 21. maja. Goste i učesnike poslovnog foruma Vojvodina Crna Gora najpre je pozdravio domaćin skupa, predsjednik Privredne komore Vojvodine, Boško Vučurević. Od izuzetnog je značaja raditi na razvoju međuregionalnih odnosa, jer tim unapređujemo i razvoj našeg poslovanja i privrede. Organizovanje ovog poslovnog foruma verujem da će intenzivirati odnose naših komora i učvrstiti veze naših privrednika. Nadam se da će prisutni privrednici i poslovni ljudi kroz međusobne kontakte proširiti dosadašnju i uspostaviti novu saradnju. Želim vam uspešne bilateralne pregovore i razgovore. Potpredsjednik vlade Vojvodine Đorđe Milićević ukazao je ovom prilikom na veoma dobre i uspešne odnose Srbije i Crne Gore. Ti odnosi su tradicionalno dobri i veoma stabilni i to je ono što istovremeno definiše i adekvatan okvir za razvoj međusobne saradnje u svim oblastima društvenog života, uključujući naravno i ekonomsku saradnju koja je od izuzetnog, lično bih rekao, krucijalnog značaja i koja je najzad i tema ovog današnjeg foruma. I gosti iz Crne Gore, potpredsjednik crnogorske vlade Milutin Simović, zadovoljan je odnosom i saradnjom dveju zemalja. Vaša ravnica i naše planine i more beskrajni su izvor mogućnosti razmene dobara između naših. Biti u Vojvodini nemoguće je, a ne sjetiti se brojnih Crnogoraca koji su nakon Drugog svjetskog rata dobili priliku da na plodnoj vojvođanskoj ravnici zasnuju svoj dom i priliku da se ostvare kao lojalni građani Republike Srbije, pažljivo njegujući svoj nacionalni crnogorski identitet, svoj jezik. Cilj ovog poslovnog foruma je da se privredna saradnja Crne Gore i Vojvodine podigne na još bolji i kvalitetniji nivo, istakao je predsjednik Privredne komore Crne Gore Vlastimir Golubović. Uvaženi privrednici, evo već treći put u godini dana organizujemo poslovni forum jer imamo želju i potrebu da već dobru saradnju Crne Gore i Vojvodine podignemo na jedan novi kvalitetniji nivo. Dozvolite da vam u ime Privredne komore Crne Gore, Crnogorske poslovne delegacije, kao i svoje lično ime, najsrdačnije zahvalim na toploj dobrodošlici i prijemu koji tradicionalno prati svaku našu posjetu u Vojvodini. Današnji forum i naše učešće na Novosadskom sajmu predstavljaju još jednu inicijativu za unapređenje ekonomske saradnje Crne Gore i Vojvodine, još jedan impuls uspjeve na snažniji privredni napredak regiona i izraz našeg opredeljenja da se Crna Gora i Srbija međusobno podržavaju na evropskom putu.
I prvi čovjek Privredne komore Srbije, Marko Čadež, prisustvovao je forumu Vojvodina Crna Gora i privrednicima iz Vojvodine i Crne Gore, poželeo još bolju saradnju i nove zajedničke poslove i ugovore. Osiguravajuća kompanija DDOR Novi Sad i Garancijski fond Autonomne pokrajine Vojvodine potpisali su sporazum o poslovnoj saradnji. Cilj sporazuma je realizacija projekta Klub prijatelja Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine. Kompanija DDOR će svojim klijentima pod posebnim uslovima odobravati linije osiguranja iz oblasti poljoprivrede. Danas je Garancijski fond AP Vojvodine potpisao ugovor o saradnji sa kompanijom DDOR. O čemu se zapravo radi? Mi smo radili posljednjih mjeseci na projektu Klub prijatelja Garancijskog fonda. Taj projekat praktično obuhvata sve naše klijente i druga pravna fizička lica koja žele da u svom poslovanju ostvare određene benefite. Na koji način? Baš evo, kao što smo to danas započeli, recimo kompanija DDOR će odobravati po posebnim uslovima klijentima linije svog osiguranja, što se nas tiče najvjerojatnije najveći broj klijenata će koristiti iz oblasti poljoprivrede, odnosno za osiguranje mehanizacije svojih useva od vremenskih nepogoda i tako dalje. U narednih par dana Garancijski fond će potpisati još nekoliko ovakvih ugovora, bit će tu i prodavaca poljoprivredne mehanizacije i drugih kompanija, tako da će, ja mislim, naši klijenti ostvariti neki neočekivano dobar benefit ove godine. Drago mi je da se ovako pokrenulo i da je medijski propraćeno, tako da mislim da će biti jedna uspješna akcija. Članovi kluba prijatelja fonda na raspolaganju će imati razne popuste u vezi sa pristupom važnim događajima, kao i pogodnosti prilikom kupovine repromaterijala, opreme i mehanizacije. U ime kuće DDOR sporazum su potpisali član izvršnog odbora Mauricio Vala i predsjednik izvršnog odbora Giorgio Ambrogio Marchegiani. L'accordo che abbiamo firmato è un accordo in base al quale gli amici diciamo del Garancijski Fond della Vojvodina avranno alcune prerogative di trattamento speciale, tra cui uno sconto. Ovdje je reč o sporazumu gdje kompanije potpisuju sa Garancijskim fondom i taj sporazum podrazumeva određene benefite i određene preduslove putem kojih te kompanije postaju prijatelji i stiču određene prednosti. Quindi in base a questo accordo il Garancijski fond definisce che quelli che lui definisce il suo gruppo di amici che avranno una tessera speciale che li identifica avranno anche diritto a un trattamento speciale da parte di DDOR. Znači, reč je o prijateljima Garancijskog fonda koji ovim sporazumom stiču pravo na karticu, znači kluba prijatelja, i samim tim na određene prednosti koja ta grupa i ta kartica daju. E oltre a questo DDOR si impegna per far avere alla, diciamo, per collaborare col Garancijski Fond per sensibilizzare e rendere più facile la collaborazione con le istituzioni finanziarie, nel caso di DDOR assicurative, per diciamo migliorare la protezione dei membri e degli amici del Garancijski Fond. Na ovaj način Garancijski Fond, a i sam DDOR kao finansijska institucija, pruža, odnosno daje veću pristupačnost klijentima u smislu samog osiguranja i obezbeđivanja. Quindi questa iniziativa si inquadra nei nostri rapporti eccellenti con le istituzioni della Vojvodina. Također na taj način uspostavljamo i saradnju sa institucijama Vojvodine i između ostalog ovaj korak dalje u našem već dobrom odnosu sa tim institucijama. E noi sappiamo che lo sviluppo della Vojvodina è legato all'agricoltura, infatti siamo qui a questa fiera, è legato a tante, alla tecnologia ma anche all'agricoltura e particolarmente nel settore agricolo pochi imprenditori e aziende sono assicurati. Također su svesti činjenice da poljoprivreda je sektor koji je izuzetno važan za razvoj Vojvodine, naravno i tehnologija, ali na prvom mestu poljoprivreda, ali isto tako raspoloženom podatkom da je vrlo mali broj osiguranih lica, odnosno poljoprivrednih proizvođača. E sappiamo che quando l'agricoltura si sviluppa anche attraverso i fondi europei che stanno iniziando a essere pagati alla Serbia, i fondi di cosiddetti IPARD,
Isto tako znamo da, s obzirom da sada sve više i više postaju pristupačni evropski fondovi, takozvani IPARD fondovi za razvoj poljoprivrede. Le aziende agricole investono, ma investendo diventano veri imprenditori e quindi il loro livello di rischio aumenta e quindi l'assicurazione è importante per essere una rete di protezione allo sviluppo di queste aziende che a loro volta sono importanti per la provincia. Poljoprivrednici i sama poljoprivredna gazdinstva i firme kreću sa investicijama i naravno te investicije nose određeni rizik i samim tim javlja se veća potreba i ozbiljna potreba za osiguranjem tih investicija. I to je ono što između ostalog i doprinosi razvoju same Vojvodine. Quindi in questo senso la nostra collaborazione si inserisce in una generale, come dire, spinta all'economia e alla società della Vojvodina. Na taj način ova saradnja jeste potpora razvoju, ekonomskom i privrednom razvoju Vojvodine, jer investiranjem ovi ljudi prethodno pomenuti postaju u pravom smislu reči preduzetnici. Nakon potpisivanja ugovora, direktor garancijskog fonda Đorđe Raković članovima kluba prijatelja je uručio personalne i kompanijske kartice. Kartice kluba prijatelja garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine krase motivi vojvođanskog slikara Save Šumanovića. Ministar zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić otvorio je na sajmu poljoprivrede konferenciju pod nazivom Povratak i ostanak mladih na selu. Krkobabić je izjavio da mladi imaju pravo na izbor da li će ostati na selu ili ne, a da je na državi da im taj izbor olakša uspostavljanjem infrastrukture. Prema njegovim rečima, resor koji on vodi, mladima konkretno može da ponudi zadruge i udruživanje kao model koji može da poveže mlade i starije poljoprivrednike. Tematski skup mladi selo. Pitanje ostati, vratiti se ili otići. Naš stav je ovde uvaženi akademik Škorić, predsednik odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti, tu je uvaženi profesor Keserović. Znači, jasan je, mladi imaju neprikosnoveno pravo na izbor. Znači, mogu da sami odluče. A taj izbor će zavisiti od toga šta im budemo ponudili. Kad govorimo o selu, moramo da im ponudimo selo koje oni mogu da prihvate. Znači, selo u kome vide svoju egzistenciju, mlade žene imaju zdravstvenu zaštitu, imaju ginekologa, pedijatra, imaju vrtić, imaju ambulantu, imaju školu, da ne zaboravimo, imaju zadrugu, imaju poštu, imaju crkvu. To je onda mogućnost pravog izbora za mlade ljude. Pitali ste me konkretno šta mi u ovom delokrugu nudimo. Nudimo formiranje zadruga kao pravog ili pravih organizacionih oblika koji mogu na najbolji način da povežu mlade i stare poljoprivrednike, nosioce poljoprivrednih gazdinstava, da obezbede tu svoju egzistenciju. Zbog čega zadruge? Ne zato što mi to želimo, ne zato što je to hit u Evropi, zaista jeste, nego to je imperativ. Mali posed, prosek u Srbiji 4,5 hektara, dole na jugu 2,5 hektara, zahteva da se oni udruže. Bez udruživanja, bez objedinjavanja, oni ne mogu da funkcionišu. Oni imaju drugu mogućnost. 1.400.000, ovo je prilika da istaknem, ljudi radi na gazdinstvima, na poljoprivrednim gazdinstvima, na 630.000 gazdinstava radi 1.400.000 ljudi. Oni nisu u državnim službama, nisu policija, nisu vojska, nisu činovnici, nisu u javnim preduzećima. Sami o sebi brinu. I evo, prvi put, posle mnogo godina, zahvaljujući Akademijskom odboru za selo, zato uvek ističem veliki doprinos akademika Škorića, prvo naučno ime Srbije danas, taj doprinos da se pokrene i otvori pitanje sela i ona dilema koju smo postavili pred Srbiju. Mi otvaramo novu stranu sa tom dilemom. Hoćemo li tri velika grada, neka se naljute, ne naljute Novosađani, Beograđani i Nišlije, ili hoćemo 4.700 naselja u Srbiji. To je naša dilema. Ako smo za ovo drugo, onda ćemo činiti ovo o čemu sam govorio.
Milan Krkobabić je rekao da je plan da se Srbija ugleda na Sloveniju u podsticajnim merama za mlade na selu. Podsjetio je da je donet zakon o zabrani prodaje državnog zemljišta, što je prema njegovim rečima prvi korak ka planiranim merama za mlade. Inače, cilj konferencije Povratak i ostanak mladih na selu je da se otvori dijalog o životu mladih na selu, unapređenju njihovog položaja, razvoju infrastrukture, kulturnog i društvenog života. Član Gradskog veća za privredu Milorad Radojević predstavio je na Poljoprivrednom sajmu program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike na teritoriji grada Novog Sada za 2018. godinu. Radojević je rekao da gradska uprava nastavlja da podržava delatnosti po kojima su proizvođači iz okoline Novog Sada prepoznati i u Republici Srbiji, a to su organska proizvodnja i proizvodi sa zaštićenim geografskim poreklom. Grad Novi Sad, već mogu reći tradicionalno na Novosadskom sajmu za vreme trajanja sajma, predstavlja šta je to uradio prethodnih godinu dana i šta planiramo da radimo u narednom periodu. Ono što svakako možemo izdvojiti, što je najbitnije u prethodnom periodu između dva sajma, to jeste da smo usvojili strategiju razvoja poljoprivrede grada Novog Sada za period 2018-2022. u kojoj smo jasno definisali u kom pravcu treba da se razvija poljoprivreda na teritoriji grada Novog Sada. Što je najbitnije iz te strategije, nastavljamo da podržavamo ono što smo i do sada podržavali, po čemu smo prepoznati u Republici Srbiji, to je organska proizvodnja i to su proizvodi sa zaštićenim geografskim poreklom, jer mi odnedavno imamo i treći proizvod, to je begečka šargarepa i po tome smo lokalna samouprava koja ima najviše proizvoda sa zaštićenim geografskim poreklom i to mogu izdvojiti to što smo uspeli da zaštitimo i begečku šargarepu, da to je jedan od boljih rezultata u prethodnoj godinu dana. To je na inicijativu grada, grad je finansirao ceo postupak sertifikacije, kao što je iznosi troškova za sertifikaciju i fruškogorskog lipovog meda i futuškog kupusa. Kaže, podrška organskoj proizvodnji, ono što je novo, dosta ćemo raditi, radili smo i do sada na edukaciji, promenit ćemo malo model i način edukacije, više ćemo raditi po mesnim zajednicama i pomoćemo našim privrednicima, poljoprivrednicima da dođu do sredstava viših nivova vlasti i sredstava Evropske unije. Primetili smo i uočili da je dosta nepoznanica kada je reč i o IPARD-u i o konkursima Republičkog i Pokrajinskog sekretarijata, Republičkog ministarstva i Pokrajinskog sekretarijata, i trudit ćemo se da kroz mesne zajednice što više ljude edukujemo i da im pomognu da iskorištenost tih sredstava bude veća. Naravno, akcenat ćemo staviti na podršku mladima i ženama u selu u skladu sa i politikom Republičkog ministarstva, to je isto ušlo u strategiju i radimo i u tom pravcu u narednih godinu dana, ne samo narednih godinu dana, nego za perioda trajanja strategije. Radojević je zaključio da će akcenat politike ruralnog razvoja biti stavljeni na podršku mladima i ženama na selu u skladu sa politikom Republičkog ministarstva. Iako se tokom 9 decenija koliko postoji Novosadski sajam menja u skladu sa tehnološkim napretkom, najveći agrobiznis događaj u regionu bio je i ostao pre svega izložba vrhunskih primeraka domaćih životinja. I ove godine na sajmu je bila predstavljena mehanizacija koja je zadnja reč tehnike u svetu, ali je publika po tradiciji ipak najviše vremena provela u prostoru u kojem su izložene plemenite životinje. Što se publike tiče, apsolutni šampioni sajma su bikovi simentalske rase, disko i mališa. Prošle godine imao je 1220 kila, a sad ima 1560 kilograma. Ko je bio kum mališa? Pa, moj mlađi sin. On ga je zavolio i ostavio ga iz ture koje smo hteli da tovarimo bikove. I posle kad je trebalo, on ga je tako prozvao mališa. Koliko mališa ima godina? Tri pune godine i sad je četvrta. Koji je maksimum težine koju bikovi rase simental mogu da dostignu? Pa tu, ja mislim, do 2 tone. To je maksimum. Iako postoji uvreženo mišljenje da bikovi imaju izrazito nezgodnu narav i da im je opasno prilaziti, primer mališe apsolutno opovrgava takvo mišljenje. Mališa po tome je fenomen. Jel vidite, deca oko njega mažu ga, slikaju se sa njim, on ništa, leži miran, što kaže, kao jagnje. Ali to se vidi ovde, nema šta ja da vam pričam mnogo. Ponosni vlasnik ističe da u svojim uzgajivačnicama ima 100 bikova, ali je za njega mališa jedinstven i kao takav, naravno, nije na prodaju.
I ove godine Novosadski sajam izašao je u susret posetiocima i organizovao jedinstveno takmičenje. Na poligonu sajma i ove godine održava se svakodnevno takmičenje u vožnje traktora. Na poligonu takmičari imaju priliku da isprobaju svoje vozačko umeće, a simpatije publike pobrala je učiteljica Svjetlana Kirijakos iz Srbobrana. Iako nije triumfovala, omiljena učiteljica srbobranskih mališana pokazala je i da žene i te kako umeju da solidno voze tešku mehanizaciju i da su podjednako, ako ne i više, hrabre od pripadnika takozvanog jačeg pola. Bilo mi je žao, pošto niko nije imao hrabrosti da se prijavi. Eto, ja smogoh hrabrosti i prijavih se kao žensko, pošto muškarci stoje sa strane i ne žele da se prijave, da se boje ili ne, ne znam. Ovo mi je prvi put i naučila sam gde šta kako. Sljedeći put idem sama bez pomoći. Pobednik četvrtog sajamskog dana prošao je traktorski poligon za nešto više od jedne minute. Učiteljica je poligon savladala u takozvanom zaustavnom vremenu, ali je, što se tiče svojih učenika, dobila najveću moguću ocenu. Desetku! Sto! Desetku! Sto! Dvadeset! Sto! Sto! Desetku! Mišljenje učenika one svakidašnjoj učiteljici dele i organizatori takmičenja, u prvom redu voditelj Danilo Lazić. To nije tako čest slučaj. Imali smo jednu danas u toku pre podneva i sad smo imali jednu učiteljicu iz Srbobrana. Dakle, ona je druga žena za danas. Danilo Lazić navodi da nije mala stvar prijaviti se za vožnju po traktorskom poligonu, jer je vožnja mehanizacije daleko teža od vožnje putničkih automobila. Ja bih rekao da je ipak teže voziti traktor zajedno sa priključnim mašinama, zato što se ipak mora paziti u skladu sa gabaritima pogonskih mašina. Pa do sada smo imali različitih takmičara, oni iskusniji su se naravno i bolje pokazali. Uglavnom je to od minuti 30 sekundi do 2 minuta. Kako ističu organizatori, takmičenje u vožnji trajeće tokom svih 7 dana Novosadskog sajma, a najbolje očekuju i nagrade. Ali je pre svega u ovom nadmetanju bitno druženje i ispitivanje granica svojih mogućnosti. Program Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP Srbija u saradnji sa lokalnom samoupravom u Rumi i Udruženjem regionalnih inicijativa Srema organizovao je seminar o proizvodnji energije iz biomase na poljoprivrednim gazdinstvima. Tribina održana u Rumi deo je šireg projekta Smanjenje barijera za ubrzani razvoj tržišta biomasa u Srbiji koji implementira UNDP Srbija u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. To je jedan veoma dobar pristup da se potencijalnim investitorima, ljudima koji imaju resurse, približi ova oblast. Da im se sve važne i relevantne informacije prezentiraju tokom jednog dana i na jednom mestu. I u tom smislu ja mislim da je to jako važan projekat, jer će potencijalnim investitorima dati najveći deo potrebnih informacija i o pravnom okviru, i o tehnološkim rješenjima, i o troškovima, i o proceduri ugovaranja i realizacije takvih projekata. Krajnji cilj ove projektne aktivnosti je podrška širem korišćenju biomase za energetske potrebe u lokalnim samoupravama širom Srbije i realizuje se u saradnji sa 29 opština koje su potpisnici memoranduma sa programom UNDP. Za našu zemlju. NS 3/4 Ultra. NS seme. Zrno po zrno, sigurno i uporno stvaramo vrhunske sorte i hibride, priznate po celom svetu. Za našu njivu, za našu zemlju, 80 godina dobrog semena. NS seme. Za našu njivu, za našu zemlju. NS 640 Ultra. NS Seme.